Direktori Sarajevo gasa Nedeljko Elek i gradske toplane iz istočnog Sarajeva Dejan Berjan potpisali su ugovor o rekonstrukciji i gasifikaciji gradske toplane. Događaju su prisustvovali predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i predstavnici opština u sastavu grada istočno Sarajevo. Vrijednost projekta rekonstrukcije i gasifikacije gradske toplane je oko 6 miliona maraka. Izvodit će ga preduzeće Sarajevo gas iz istočnog Sarajeva uz garanciju Vlade Republike Srpske. Prvi dio tog projekta je gasifikacija toplane u istočnom Novom Sarajevu i sad krajem tog projekta 25. oktobra grad istočno Sarajevo će postati prvi gasifikovani grad u Republici Srpskoj. Kada smo objavili ovaj projekat, javilo nam se dosta zainteresovanih investitora. Jedan od prvih je bio jedan američki investicioni fond koji je saopštio da želi da prati i finansira sve projekte vlade uz garanciju vlade Republike Srpske. Gradska toplana čeka na obnovu 47 godina, a rekonstrukcija i gasifikacija je jedan od najvećih energetskih projekata u istočnom Sarajevu, istakao je direktor ovog preduzeća Dejan Berjan. Toplane su prošle godine radili prvo i donošenje i prezentaciju strategiju preduzeća. Poslije toga su radili glavni projekat za rekonstrukciju za mašinske letove i građevinske dio, gdje smo kroz projektni zadatak definisali naše smjernice, gdje smo rekli da mijenjamo osnovni energent mazut u ekološki energent gas, gdje ćemo imati rezervu lož ulje kao alternativno gorivo u slučaju nestanka gasa. Ovaj projekat puno znači za naš grad, gdje ćemo dobiti jedno veliko ekološko postarenje. Mi poslije urađenog tog projekta nismo mogli dalje sami, naravno uz pomoć Vlade Republike Srpske, uz pomoć Sarajeva gasa, našeg osnivača opštine istočno Sarajevo, došli smo do kreditnih sredstava gdje ćemo u narednom periodu imati naše postrojenje. Direktor Sarajevo gasa Nedeljko Elek navodi da je cijena gasa za ovaj kvartal dobra, a u odnosu na prošlu godinu bit će dosta niža. Što se tiče snabdijevanja gasom, poručuje da neće biti problema. Republika Srpska, Federacija ili Državna zajednica Bosne i Hercegovine je 100% zavisna od Rusije i ruskog gasa. Konkretnim odnosom ruskih partnera, čak je prolongiran onaj dug koji je imala Federacija Bosne i Hercegovine i cijena se izračunava po naftnoj formuli, tako da Republika Srpska, Federacija i Srbija imaju najbolju cijenu plina ili gasa u regionu. Biće ga dovoljno, naravno, saradnja tehničke prirode je dobra. Mi imamo korektnu saradnju i sa BH gasom. Ono što stoji kao problem, što je predsjednik govorio, to je uredba vlade Federacije kojom se ograničava protok gasa kroz federalni gasovod. Nadam se da će se to ubrzo riješiti. Prije nekoliko dana sam razgovarao u Budimpešti sa predsjednikom Alijevom, predsjednikom Azerbejdžana, koji je u okviru evropskog paketa isporuke gasa iz Azerbejdžana takozvanim balkanskim tokom koji ide od Turske preko Bugarske, Srbije dalje prema Mađarskoj spreman, da je i nama koji smo budući potrošači uključi isporuku gasa i to je znači jednu vrstu diverzifikacije i mogućnost da taj gas se angažuje ukoliko dođe do zastoja sa našim solidnim i stabilnim i po nas jeftinim partnerom Gazpromom iz Rusije. Kada bude završen projekat rekonstrukcije toplane, bit će stvoreni uslovi da se dodatno širi gasna mreža na području grada. Iz preduzeća Sarajevo gas podsjećaju da je samo u prošlom mjesecu urađeno 220 priključaka na gasnu mrežu.